BH vlast, vodeći brigu o izbornim zakonima, fadilima, asimima, sekama, visokim predstavnicima, nema vremena brinuti još i o vakcinama. Njima zdravlje onih koji ih biraju nije bitno. Na svu sreću, postoje pravi, iskreni prijatelji ove zemlje koji nas nikada, ali nikada ne zaborave, naročito kada nam je najteže. Sjedinjene Američke Države doniraće Bosni i Hercegovini 500.000 doza Pfizera, koje bi u Bosnu i Hercegovinu trebale stići do kraja sljedećeg mjeseca. Upratili ste to. Budući da znamo da ne nabavljaju, ali da vole da se slikaju i hvale tuđim zaslugama, prije nego se neko iz vlasti pohvali kako je on završio, sredio ovu nabavku. Naprimjer, mogla bi se Bisera po povratku iz Amerike gdje trenutno boravi pohvaliti da je to rezultat njene posjete i moći pregovaranja. Face vam ekskluzivno u nastavku otkriva ko je najzaslužniji za ovu donaciju. To što se Bosna i Hercegovina nalazi na spisku zemalja kojima će Amerika donirati vakcine, rezultat je intenzivnog višemjesečnog rada lobby grupe koju čine međunarodni pravnici, tužioci i sudije koji su posvećeni Bosni i Hercegovini. Kada su čuli od doktora Ismeta Gavranka Petanovića da će Bosnu i Hercegovinu na jesen pogoditi novi smrtonosni val, s obzirom da imunizacija stanovništva ne napreduje, grupa na čelu sa Filipom Vajnerom, bivšim tužiocem u Hagu i bivšim sudijom na Odjeljenju za ratne zločine u Sarajevu, odlučila je pomoći Bosni i Hercegovini. Ovu grupu čine još i David Schaefer, bivši ambasador SAD-a za ratne zločine, Richard Geblin, sudija Savezne države Delaware i Nađa Škaljić, međunarodna pravnica, Britanka Anaš. Šta reći osim hvala vam, dragi prijatelji? Bosna i Hercegovina dobija 500.000 doza Pfizer vakcina od Amerike. Vijest je koja je BH građanima ulila povjerenje u novu američku administraciju. Ovo nije uspjeh domaće vlasti, niti BH dijaspore. Ovo je uspjeh i rezultat intenzivnog i aktivnog rada lobby grupe koju sačinjavaju pravnici, tužioci i sudije koji su posvećeni Bosni i Hercegovini. Kako neko drugi ne bi preuzeo zasluge za ovakav postupak, Face televizija ekskluzivno objavljuje imena lobista koji su uspjeli ubijediti novu američku administraciju da dio vakcina koji je namijenjen siromašnim zemljama pošalju i u našu državu. Na čelu lobby grupe je Amerikanac Filip Vajner, bivši sudija u Haškom tribunalu i na Odjeljenju za ratne zločine u Sarajevu, gdje je živio 5 godina. Kada je Vajner saznao za smrt Davida Kamhija, počeo je razvijati strateški plan kako izlobirati pomoć Amerike za Bosnu i Hercegovinu. U lobby grupi su i Richard Geblin, čuveni tužilac države Delaware, koja je i Bidenova matična država, David Schaefer, američki ambasador za ratne zločine, sutkinja Shireen Fisher i Nađa Škaljić, međunarodna pravnica porijeklom iz Bosne i Hercegovine. Podršku su dale i radna grupa za Bosnu i Hercegovinu, BH Američka akademija nauka i umjetnosti i New England Friends of Bosnia and Hercegovina. Ova imena, ova lobby grupa došla je do predsjednika Bidena i uložila napore da se naša država nađe na spisku za donaciju vakcina među državama koje su realno gledajući u mnogo goroj situaciji nego Bosna i Hercegovina. U Sarajevu je sa aktivnostima lobby grupe upoznat jedino dr. Ismet Gavranka Petanović, koji je sve vrijeme upozoravao lobiste da će Bosna i Hercegovina imati novi val koronavirusa na jesen ukoliko se ne postigne kolektivni imunitet masovnom imunizacijom. Ponukani opasnostima trećeg vala, lobisti su u samo nekoliko dana uradili ono što domaća vlast nije u stanju uraditi već godinu dana. Od uspješne BH dijaspore nije bilo pomoći. Ništa od raznih ministara, sadašnjih i bivših u vladama Evropske unije, raznih poduzetnika, jahtaša, iskusnih i glasnih članova nevladinog sektora, jakih na riječima, a slabih na svemu drugom. Veliko hvala našim američkim prijateljima što su odlučili reagovati na situaciju u kojoj se trenutno nalazi Bosna i Hercegovina.